Zeća, Julijan Jukić, Prašnjarević u areni. Marko! Evo Juliane! Evo i Milovana, evo da stiže, stiže. Stiže Milovan, uklonimo se, čuvajmo se da vidimo šta će biti, šta će se desiti. Zategnimo, snimimo, uklonimo mobitele, zategnimo Nišanske sprave da se snimi sve od ulaza do pobjede. Ovo dobro, vidi se da su spremni da se zategnuti u tegnu svaku. Komšijski derbi i Jokića. Dobra slika. Kontra sun, futbolna polja. Vi ste kada je Radoman? Vi ste kada je Radoman? Slika, to mi je. Pa dolazi, oni su
Dobro.